Kad ušla u kaznenom prostoru, a podrazumeva se da je Martin Hinteregger najveća opasnost. Lopta u sredinu, upravo prema Hinteregeru, pokušava sada Minamino 1-0! Takumi Minamino! U 10. minutu donosi vodstvo Salzburgu! Uspeli su veoma brzo ulogu izrazitog favorita da opravdaju crveni bikovi. Međutim, od početka kampanje veoma često znaju da padnu nakon tog vodećeg pogotka. Kako je samo ovde snažno šutirao iz okreta 20-godišnji Japanac Takumi Minamino. Bivši fudbaler Cereza Osake. Plaćen je 800.000 evra i uspeo je da postigne na svom... On je uspeo da postigne 3 gola na 3 utakmice koliko je odigrao protiv Admire Vaker iz Medlinga. Dobra prilika sada za Salzburg, 2-0! Omer Damari, jedan od najboljih strelaca, kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Dvanom gledamo na koji način je ovde napravila grešku ekipa Rida na čelu sa veznim futbolerima. Nakon toga uz puno sreće lopta stiže do Omera Damarija, bivšeg futbalera Austrije iz Beča. Dok je Salzburg tim koji realizuje svoje šanse i kakav pogodak Takumija Minamina na isteku 38. minuta za Gebauera. Još jednom gledamo kako je dobro skočio Atanga, nakon toga Reina kratko je odigrao za Minamina koji je šutirao sa preko 25 metara. Video je da nema saigrača koji se ubacuju u kazneni prostor, tačnije bili su zatvoreni. Minamino. Lajner. Evo prilike, 4-0, Omer Damari! Trenucima neodoljivo podsjeća na tim koji je predvodio Roger Schmidta, nakon toga i Adi Hitter. Lajner beleži asistenciju protiv bivšeg kluba, a ovde je Omer Damari možda za nekih pola koraka bio u nedozvoljenoj poziciji, tako da će se sigurno žaliti fudbaleri Rida na ovu odluku prvog pomoćnika Geralda Bauerfeinda. Medgrađu Salzburga u okviru 13. runde takmičenja. Evo šanse za udarac i konačno Fabian Schubert u 89. minutu postiže počasni momak koji ima samo 20 godina. Ovde je divno izdržao na nogama dva snažna duela. Srušio je Lajnera, nakon toga oslobodio se Šmica, snažno zategao desnicu, šutirao s nekih 20 metara.